Kako god razmišljali o muzici, koju god muziku najviše voljeli, oko jednog ćemo se saglasiti. Postoji melodija za svaku emociju, najčešće iscjelujuća, ona kojom je sve dotaknuto, koja je svima razumljiva bez obzira na kulturu iz koje potičemo. Jedan od hercegnovskih festivala na divan način godinama potvrđuje ovu ocjenu. Guitar Art Summer Fest, koji nas očekuje od 15. do 20. avgusta, priča je koju donosimo ovim izdanjem Talasa kulture, a naš sagovornik je osnivač i direktor festivala Boško Radojković. Vi ste dobrodošli. Festival gitare ili Hercegnovski Guitar Art Summer Fest ove godine će od 15. do 20. augusta okupiti u Hercegnovom vrhunske umjetnike na gitarskim, ali i svim drugim balkanskim i evropskim muzičkim žicama, od gusala do tamburice. Na nedavno održanom sastanku kod predsjednika grada Stevana Katića potvrđen je program festivala, dogovorene su i mogućnosti za nove iskorake. Šta novo donosi 17. izdanje Guitar Art Summer Festa? Što se tiče samog programa, koncepcije samog programa, on će u svakom slučaju biti realizovan. Neke zajedničke ideje svih nas jesu bile da se možda promene prostori neki, sa različitim ciljevima, ne samo zbog scenografije i doživlje umetnika i publike, već i zbog nekih budućih saradnji i nekih otvaranja novih saradnji sa nekim drugim prostorima, nekim drugim organizacijama, institucijama, tako da sam festival i sam program već dugo godina programski i po kvalitetu vrlo izlazi iz okvira jednog nekog, neću reći lokalnog samo festivala, već jednog festivala neke zajednice. Tako da apsolutno zaslužuje da bude nekako mnogo više i vidljiv, preporučen i da svi u Crnoj Gori konkretno imaju mogućnost da ga nekako prate. Tako da idemo na tu ideju da vidimo šta bi mogli da osmislimo, da kažem neke koncepte i neke momente festivala stavimo dostupnim mnogo većem broju ljudi nego što je do sada. U tom smislu planiran je jedan iskorak ka komšiluku, ka Tivtu, odnosno Porto Montenegro. To je jedan od planova. Kako ćemo to isproducirati? Sve stoji otvoreno, ali imamo želju da napravimo u svakom slučaju nešto novo i originalno. Kada govorimo o Guitar Art Summer Festu, nije neobično i nije novo da mi već u februaru imamo kompletan program, ali za sada ga nećemo otkrivati. Međutim, jedan koncert ćemo ipak izdvojiti i to je onaj koji se dešava na Kanli Kuli, odnosno desit će se na Kanli Kuli. Da. Pa, sam program festivala je bio gotov već u novembru prošle godine, kao što i već sada imamo skoro više od pola programa za 2014. u redu, zato što, znate sami, kad su dobri, veliki festivali, uvijek imamo raznih ideja i ne samostalnih, već i ponuda raznih, tako da neću reći da je neka lista čekanja, ali zaista postoje umjetnici neki program koji čekaju po 2-3 godine da dođu na red da bi svirali. Ja to prvi čuvam i želim da u svakom slučaju neki dobar program predstavim, zato postoji ta neka čak i lista čekanja. Tako da nije problem napraviti dobar program i zato to znamo dosta ranije. Ako već znamo dosta ranije, mislim da je i tekako poželjno da i organizacijski i produkcijski i zbog financija što ranije krenemo da pričamo, jer ćemo onda u svakom slučaju doći mnogo brže do rezultata, do realnosti i onda imati mi iz produkcije zajedno sa našim prijateljem iz Kecak Festival vremena da sve to lepo spremimo i da budemo pravi domaćini. Da. Rekla sam već da nije iznenađenje što u Guitar Art Summer Festu planiraju se programi dosta unaprijed da bi se dobro realizovali.
Rekli smo i da nećemo objaviti čitav program, da bismo eto nešto zadržali kao iznenađenje, ali hajde da ipak otkrijemo ko će se pojaviti na tom koncertu na Kalni Kuli, zbog toga što je to koncert koji je nekako noseći za one programe koji će se dešavati redovno na Trgu od muzike i na tim eventualno novim mjestima koje ćemo otkriti. Ja. Koncepcijski svako veče će biti malo onako drugačije. Imaćemo jedno veče portugalske i brazilske muzike sa umjetnicima iz Portugala i Brazila. Imaćemo špansko veče sa čak dva koncerta od klasike pa do flamenka. Imaćemo gitarske integracije broj 4, to je već prepoznatljiva naša aktivnost koja je kako posvećena pre svega đacima kroz sve edukativne karaktere koje festival i aktivnosti nosi. Sa tim završnim i koncertom velikog čuvenog profesora koji kao mentor radi sa crnogorskim izabranim najboljim gitaristima od niže srednje pa do akademije svih škola. I ćemo imati jedan sekstet sa osnovom gusle. Mislim, pošto sam Guitar Art Festival, da li u Beogradu, u Hercegovini, meni je to apsolutno isto, ima uvek težim nekoj konekciji sa nekim žicama. I što su žice različite i nekako drugačije, meni je to veći izazov i želja da to predstavimo. Tako da, evo, po prvi put, čak ni u Beogradu to nismo imali nikada, imat ćemo gusle u jednom modernom aranžmanskom pakovanju, ako to mogu da kažem, sa sjajnim različitim umjetnicima i drugim instrumentima koji će, mislim, biti pravo onako osveženje za muzičko osveženje za sve nas. A taj program, što svi očekujemo, bit će Kalni Kula, slobodno mogu reći datum 16. avgust. To je koncert koji je u stvari zamišljen da predstavi pre svega Miroslava Tadića. Miroslava Tadića, poznatog čuvenog gitaristu, koga mi svi pamtimo uglavnom sa saradnji sa Vlatkom Stefanovskim ili sa Radetom Šerbeđijom. Ima on nekako standardne neke programe gdje on uvek ima tu saradnju sa njima. Ali ovoga puta sam želio da se on predstavi, zaista to bude njegovo veče, sa njegovim nekim posebnim prijateljima i nekim potpuno isto novim ljudima. Mi smo taj koncert već imali priliku prošle godine da vidimo na Guitar Art Festivalu u Domu sindikata. To je sad je to MTS dvorana i zaista to je bilo fascinantno dobro. Point jeste da su oni svi zajedno, a to je Miroslav Tadić, onda imamo Ivette na violini, Amerikanku, imamo Đusi Kovača to iz Srbija Mađarska, koji svira na akustičnoj gitari, imamo Branka Bako Jovanović, to je fenomenalan muzičar iz Beča koji svira na tamburici, koji je virtuoz na tamburici, ne vezano samo za tradicionalnu muziku, već i za klasiku, i za manuž gitaru, za sve stilove. I kao šlag na sve te sjajne instrumentaliste mi smo doveli i Božu Vreće. Božu Vreće koji će svojim specifičnim, sjajnim glasom i još specifičnim izrazom svojim vizuelnim zaista biti pravi dodatak svim ovim sjajnim muzičarima. Tako da imamo jednu nesvakidašnju ekipu koja je, kažem, prepuni Doma sindikata, MTS dvorane, imala taj debi nastup prošle godine i normalno kao drugi koncert odmah planiramo i Hercegnovi. Znači, to će biti 16. augusta na Kalni Kuli. Rekli smo, najavljujemo samo taj koncert, ali evo još jedan komentar. To su sve vrste balkanskih žica što se muzičkih instrumenata tiče. Da. I jedan specifičan divan glas koji osvaja ne samo region, nego i mnogo šire prostore. Miroslav Tatić onako predaje već preko 30 godina na LA Akademiji muzičkoj i baš je vrlo specifično izdvaja balkansku muziku. Ima svoj predmet, balkanska muzika.
I zato su svi ovi umetnici iz Bosne, iz Srbije, Baku koji je kao iz Beča, u stvari je naš čovek, prave zaista jednu fascinantnu dobru kombinaciju priče, muzičke priče, a samim tim aranžmana, interpretacija novih koje su pravili kao takav jedan kvartet ili kvintet kad je Ivet sa violinom sa njima i još Božo kad peva, to je, mislim, zaista sjajno. I još kad je na Kalni Kuli, da, definitivno uspješno. Definitivno, tako da to onako prava poslastica. Beogradski Gitar Art Festival stariji od Herceg-Novskog, ali je uvijek bio otvoren za promociju i Herceg-Novog i Novskog festivala. Beogradski festival ove godine od 10. do 14. maja, a Herceg-Novski će od sljedeće počinjati dan ranije ili kasnije u odnosu na termin na koji smo navikli od 15. do 20. avgusta. Evo i zbog čega je dogovorena ova promjena termina. Zbog slave grada i uopšte svih aktivnosti koje se odvijaju tada, ali pomerit ćemo da li dan ranije ili dan kasnije početak, ali to mislim neće, i nije neće nešto, mislim da to i dalje ljudi trebaju da doživljavaju u tom terminu od 14. pa do 20. augusta smo mi u svakom slučaju tu. I dobrodošli na Guitar Art Summer Fest kao i uvijek, naravno. Tu je i onaj dio programa koji zovemo Guitar Visual Art i tu je planirana izložba našeg sugrađanina Vojislava Vojakilibarda. Ona će biti otvorena u tom periodu u galeriji Sue Ryder. Apsolutno. Tako, Voja je naš veliki prijatelj i umjetnik koji će to uz radost svih nas imati izložbu u okviru tog našeg programa Guitar Visual Arta u galeriji Sue Ryder na Bela Visti, a sigurno ćemo tu izložbu i preneti i u Beograd, pošto mi normalno, u stvari od kada radimo neke originalne priče što se tiče izložbi u Herceg-Novom, nekako nemam problem za Beograd što se tiče izložbi, tako da je to super saradnja. Guitar Art Festival u Beogradu održat će se ove godine pod sloganom Creation. Tokom 5 dana koliko će u Beogradu trajati 24. festivalsko izdanje, publiku očekuje čak 10 koncerata na otvaranju u MTS dvorani, veliki zajednički koncert dvije muzičke zvijezde iz Portugala i Brazila, Antonija Zambuša i Yamandu Koste. Ja pozivam i sve Novljane koji sam siguran u velikom broju dolaze i u Beograd, da ako već dolaze u Beograd, da onda bukiraju neki 10. do 14. maj. Ta će biti Beogradski Guitar Art Festival i mi ćemo, kao i svaki put, se truditi da što bolje i što više promovišemo Herceg-Novi tokom Beogradskog Guitar Art Festivala, koji okuplja jednu drugu ciljnu grupu iz celog sveta. I mislim da je zaista pravi moment da se i Herceg-Novi promoviše, a da isto uživa, da ljudi mogu uživati i u muzici i svim našim drugim aktivnostima. I ta promocija Herceg-Novog na Beogradskom festivalu je također tradicija od trenutka kada je festival u Herceg-Novom uspostavljen. Otud i moja molba da na kraju izdvojite neki od koncerata Beogradskog Guitar Art Festivala. Pa jeste. Da čujemo šta je to što vi izdvajate sa Beogradskog festivala. Pa, to veče Brazila i Portugala, koje će biti otvaranje i u Herceg-Novom, će biti isto otvaranje u Beogradu. Isto u MTS dvorani, koja je velika sala, ogromna. Znači, veličina tog programa je zaista ne samo umjetnički, već i kako mi to rekli, po tom nekom snazi umjetnika i popularnosti zaista sjajna i eto to
to je konekcija, na primjer. Po prvi put u stvari imamo da baš koncept otvaranja i beogradskog je identičan kao i hercegovinskog. I imamo ovo što sam naveo, koncert koji smo imali prošle godine sa Miroslavom Božom i ostalima, će biti ove godine isto. Ja se uvek normalno trudim da u skladu i sa mogućnostima umetnika i finansijama i produkcijom, sve što je najbolje u Beogradu, što tamo uradimo i vidimo da je zaista ispalo onako čak i više nego što smo očekivali, da to apsolutno i predstavimo ovde. To je meni uvijek bio prioritet na neki način. I Beogradski Guitar Art Festival i Herceg-Novski Guitar Art Summer Fest godinama potvrđuju status kulturnih događaja koje svrstavamo u najznačajnije, najprepoznatljivije ili jednostavno među festivale koje volimo. Između ostalog jer nam donose koncerte koji se pamte, poput onih na Kalni Kuli, od Antonija Šainja, zatim Kostasa Kociolisa i grupe Balkan Strings tokom prvih festivalskih izdanja, potom Edina Karamazova i Kaliopi, No Borders Orkestra i Amire Medunjanin, do Dulce Ponteš, Miroslava Tadića, Vlatka Stefanovskog i Tomija Emanuela. Yeah.
Solarna energija, dobra energija. Još 70 MW solarne energije kroz projekat Solari 5000+. Za domaćinstva, privredu i stambene zgrade do 4 sprata uz 20% subvencije koje obezbjeđuje Elektroprivreda. Povoljno, jednostavno, sigurno. Za čistiju budućnost i vašu energetsku nezavisnost. Pravo prvenstva imaju potrošači koji prvi podnesu zahtjev. Prijavite se do 31. januara na epcg.com ili pozivom na brojeve telefona. Elektroprivreda Crne Gore. Dobra energija. Restoran Mali Raj. Tradicija koja ne blijedi i savremena ponuda. Profesionalna, srdačna usluga. Raskošni ukusi domaćih jela i makedonskih specijaliteta. Svakog vikenda živa muzika. Mali Raj u Norveškoj 21 u Igalu. Mjesto jedinstvenog šarma i provoda koji se pamti. Telefon 068 279 743. Mali Raj ima novi svijet. I da sve vratimo na početak. Na jednoj strani ovogodišnjeg Guitar Art Summer Festa bit će koncertni program koji donosi zvuke klasične, flamenko, fado, etno muzike, zvuke gitara, ali i tamburice i gusala. Na drugoj strani ostaje edukacija i podrška mladim gitarskim talentima i to je vrijednost Guitar Art Summer Festa, manifestacije na koje se dobra energija odavno podrazumijeva. Završit ćemo emisiju Šekspirovom mišlju. Muzika je hrana ljubavi. Odaberite svoju dok čekamo 17. Guitar Art Summer Fest. Novi susret u talasima kulture očekujte za 7 dana u programu Radio Televizije Herceg Novi. Do tada, srdačan pozdrav!